O svim važnim odlukama opštine Šid mi novinari smo jako dobro informisani. One su javne i transparentne. Ljudi koji ovde rade su vrlo dobro raspoloženi da nam daju sve potrebne informacije, a danas se nalazimo kod načelnice budžeta kako bismo napravili priču o upravljanju i transparentnosti javnim finansijama. Načelnice, molim vas, recite nam koliki je budžet za ovu godinu i kad je doneta odluka o budžetu. Odluka o budžetu za 2018. godinu doneta je, odnosno usvojena je na sednici Skupštine opštine Šid 20. decembra 2017. godine i ista je po donošenju objavljena u službenom listu opštine Šid. Donete je u skladu sa smernicama, odnosno uputstvom Ministarstva financije i naravno sa smernicama o programskom uvođenju programskog budžeta stalne konferencije gradova i opština, odnosno u skladu sa aneksom 5. Ukupan iznos po svim izvorima finansiranja prvobitne odluke o budžetu je 1.167.540.000 dinara. Da li je bilo nekog rebalansa ove godine? Da, imali smo jedan rebalans, on je usvojen, odnosno izmena i odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu usvojeno je 19.9.2018. godine, gde je došlo do korekcije prihoda i rashoda i ukupan iznos odluke je trenutno po svim izvorima finansiranja 1.276.230.000 dinara. Šta vi kao načelnica budžeta možete da kažete o budžetu za ovu godinu, da li je on razvojni i kakav je uopšte? Po iznosima i razlozima iz kog je uopšte doneta i usvojena, odnosno predložena odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu za ovu godinu, vidi se da je u pitanju pretežno kapitalni odnosno razvojni budžet, samim tim što smo se opredelili za izvor finansiranja iz kredita, kako bi završili određene započete projekte tokom 2018. godine. Šta vi kao načelnica budžeta opštine Šid možete da kažete o tome koliko je on javan i transparentan? Sve donete odluke, izmene odluka što se tiče samog akta, odnosno budžeta, objavljene su na sajtu opštine Šid. Trenutno se radi na njegovom ažuriranju, iz nekih tehničkih razloga nije u potpunosti ažuriran. Naravno, sve odluke da bi stupile na snagu objavljene su u službenom listu opštine Šid, koji je dostupan preko istog tog sajta. Tokom budžetske godine radi se na ažuriranju i izradi informatora o radu, koji također sadrži podatke koji su možda i detaljniji od onih koji su prikazani kroz same te odluke. Međutim, i tokom godine imamo i obavezu da izveštavamo odbornike o realizaciji same odluke o budžetu za tekuću godinu. Predsjednik opštine kao naredbodavac budžeta u skladu sa članom 76 Zakona o budžetskom sistemu informiše odbornike o realizaciji odluke za tekuću godinu najmanje 2 puta godišnje, tako da smo imali do sada izvršenje, odnosno realizaciju odluke o budžetu sa 30.6. ove godine, tekuće godine, i sledi nam sada izveštavanje sa trećim kvartalom, odnosno sa 30.9.2018. godine. Sve važne odluke po pitanju finansija koje se donose propraćene su i medijski. Kakva je vaša saradnja sa medijima? Tokom samih sednica medijima su dostupne informacije, jer tu pretpostavljam da i vi propratite. Naravno, posle svake od održanih sednica postoji konferencija za štampu na koju odgovorna lica, odnosno rukovodstvo, pretežno rukovodstvo, daje izjave u vezi donetih akata. Koliko su transparentni podaci o visini ličnih dohodaka zaposlenih u opštinskoj upravi? Upravo spomenut informator o radu sadrže neke od podataka koji su detaljniji od samih odluka ili bilo kog akta koji nije objavljen, tako da je između ostalog i prosječne zarade zaposlenih, pretežno rukovodeća radna mesta, su objavljene u informatoru o radu. Također objavljuju se informacije o dotacijama u nevladinom sektoru i sl. Šta još naši građani jednim klikom i odlaskom na sajt opštine Šid mogu da vide, a da se tiče finansija? Pristupanjem na sajt opštine Šid vide se svi konkursi koje opština raspisuje, u kojima određena lica i određena, da kažem,
ne bih da koristim izraz kategorija građanstva, bi trebalo da ima pravo da pristupi tim konkursima ili da konkuriše na određene projekte. U pitanju su projekti koji, konkursi koji se objavljuju u cilju transparentnosti i približavanja građanima. Sve ove odluke do sada spomenute bi trebalo da su objavljene i ažurirane na sajtu. Način obaveštenja kako do tih odluka doći bi trebalo da je sadržano na sajtu. Mi radimo na tome da što više približimo i sam proces planiranja za ubuduće, da kažemo, građanima opštine Šid, jer u pitanju su i direktni i indirektni korisnici javnih sredstava koji se finansiraju iz budžeta opštine Šid, također i informacije koje bi olakšale i samo planiranje, možda i potiču od samih građana, tako da se radi na povećanju transparentnosti i prilikom donošenja odluka. Da li to znači da će u budućnosti naši građani imati veći uticaj na planiranje budžeta? Pretpostavljam da hoće, u smislu da će to biti zakonska obaveza i budžet od 2020. godine trebao bi u potpunosti da bude transparentan, odnosno da bude u pitanju participativno budžetiranje, gde će građani što više biti uključeni i što više uticati na donošenje određenih odluka koje su od opšteg interesa, da kažem, za sve nas koji živimo na teritoriji naše opštine. Hvala vam na razgovoru.